Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je jutros doputovao na Hamburšku konferenciju o održivosti, gde ga je dočekao nemački kancelar Olaf Scholz, izjavio je da održivost nije samo reč, već da predstavlja izazov sa kojim se suočavamo svi zajedno. Zahvalan sam ljubaznim domaćinima, nemačkom kancelaru Olafu Scholzu i gradonačelniku Hamburga Peteru Čančeru na toplom dočeku i srećan sam što danas predstavljam Srbiju na izuzetno važnom i prestižnom globalnom događaju, Hamburšku konferenciju o održivosti kao ključnoj platformi za razgovor o najozbiljnijim pitanjima o budućnosti našeg sveta. Održivost nije samo reč, to je izazov sa kojim se suočavamo svi zajedno i verujem da je vreme da preuzmemo odgovornost i da ubrzano počnemo da radimo na rešenjima, napisao je Vučić na svojoj Instagram stranici. Premijer Miloš Vučević rekao je u Skoplju da su se vlade Srbije i Severne Makedonije saglasile i potpisale memorandum koji predviđa zajedničku izgradnju gasovoda dužine oko 70 km koji bi imao godišnji kapacitet od oko 14 milijardi kubnih metara prirodnog gasa. Vučević je na zajedničkoj konferenciji sa predsednikom vlade Severne Makedonije Hristijanom Mickovskim rekao da memorandum o razumevanju i saradnji u oblasti gasa između Ministarstva rudarstva i energetike Srbije i Ministarstva energetike, rudarstva i mineralnih sirovina Severne Makedonije predstavlja uvod u izgradnju novog interkonektora. Naglasio je da je gas za Srbiju od velikog značaja i za proizvodnju električne energije, ali i za rad velikog broja stranih kompanija koje posluju u zemlji, ali i za snabdevanje domaćinstava. Ministarstvo unutrašnjih poslova u Prištini ukinulo je zabranu proizvoda koji se iz centralne Srbije plasiraju na tržište na Kosovo i Metohiju, prenose mediji na albanskom. Uklanjanje mera zabrane srpske robe važiće samo za administrativni punkt Merdare. Mere zabrane ostaju na snazi i na ostalim punktovima sa centralnom Srbijom. U Srbiji je danas zvanično počela imunizacija protiv sezonskog gripa. Dovoljne količine vakcina su distribuirane i širom staropazovačke opštine, a direktorka Doma zdravlja u Staroj Pazovi, doktorka Svetlana Dudić, ističe da je prethodnog dana tokom preventivnih zdravstvenih pregleda već vakcinisano 96 osoba. Direktorka ističe da vakcine ima u dovoljnim količinama u svim službama i da je potrebno samo da se pacijenti jave svom izabranom lekaru. Vreme neophodno za sticanje imuniteta, kako ukazuju iz instituta Batut, je 2 do 3 nedelje nakon vakcinacije, a postvakcinalni imunitet varira i traje od 6 do 12 meseci. Iz toga proizilazi potreba vakcinacije svake godine, kao i zbog variranja sojeva virusa gripa. Koncertom folklornih ansambala Dva novopazovačka kulturno-umetnička društva u subotu su počeli 12. dani doseljenika, ali zbog vremenskih uslova nije održan na velikoj pozornici na platou u centru Nove Pazove, već u pozorišnoj sali. Drugi deo programa, koncert popularnog pevača Jovana Perišića, održan je kao što je bilo predviđeno na otvorenoj bini i pratio ga je veliki broj posetilaca. Manifestacija Dani doseljenika spada među 11 manifestacija od posebnog značaja za opštinu Stara Pazova, koja je bila i generalni pokrovitelj događaja. Na terenima fudbalskog kluba Borac u Surduku je održana 30. fijakerijada, koju je organizovao konjički klub Konverzano iz Surduka. Manifestaciji je prisustvovao veliki broj posetilaca, ali i udruženja. Najbolji takmičari nagrađeni su peharima, a generalni pokrovitelj fijakerijade bila je opština Stara Pazova, koja je svojim doprinosom omogućila uspešnu realizaciju ove manifestacije. U prvoj utakmici nove sezone Banka Poštanska štedionica Super lige Srbije, ekipa Srema i Sremske Mitrovice iznenadila je šampionski sastav Jedinstva i Stare Pazove pobedom od 3:2. Utakmica odigrana u Staroj Pazovi bila je ispunjena preokretima i dinamičnom igrom. Odbojkašice Jedinstva u drugom kolu putuju u Suboticu, gde će u petak odigrati utakmicu protiv ekipe Spartak.
Odbojkaši Jedinstva pobedili su u prvom kolu Banka Poštanska štedionica Super lige Srbije u Požarevcu ekipu mladog radnika nakon pet odigranih setova rezultatom 2:3 po setovima 25-22, 16-25, 20-25, 25-22 i 8-15. U izjavi nakon utakmice kapiten Jedinstva Miško Radišić je, čestitajući protivniku, konstatovao da je bila teška utakmica, da je pobedio iskusniji tim i da je dobro da su sezonu otvorili pobedom. Sljedeću utakmicu naši odbojkaši odigraće na svom terenu protiv ekipe Partizana. U drugom kolu druge košarkaške lige Srbije košarkaši Dunava su nakon tri produžetka i velike borbe izgubili od ekipe OKK Ivanjica u Ivanjici sa 111-109. Košarkaši Dunava u narednoj utakmici dočekuju tim Proleter Naftagasa u petak 11. oktobra od 19 časova u Hali Park u Staroj Pazovi. U osmom kolu Srpske lige Grupa Vojvodina Omladinac je u Novim Banovcima izgubio od Slobode iz Donjeg Tovarnika 0-1, dok je Podunavac u Novom Sadu pobedio Kabel rezultatom 1:2. U osmom kolu Vojvođanske lige Grupa Jug u nedelju u opštinskom derbiju u Golubincima Jadran je pobedio Dunav iz Starih Banovaca sa 2:0. Dan ranije Radnički je u Novoj Pazovi izgubio od Mladosti iz Bačkog Jarka 0:1, dok je Jedinstvo na gostovanju u Ogaru pobedilo Šumar rezultatom 0:2. U osmom kolu Sremske lige Sremac je u Vojki pobedio Krušedol sa 3:1. U okviru četvrtog kola Super lige Srbije u Kuglanju ekipa Jadrana iz Golubinaca poražena je na domaćem terenu od ekipe Vojvodine iz Novog Sada rezultatom 7:1. Ovim porazom Jadran se nalazi na 10. mestu na tabeli, dok je Vojvodina zauzela drugu poziciju. U narednom kolu Jadran će gostovati u subotu u Novom Sadu, gde će se sastati sa ekipom Spartak 024 iz Subotice. Sutra ujutru hladno, u toku dana pretežno sunčano i toplije. Najniža jutarnja temperatura od 5 do 13, najviša dnevna od 23 do 26 stepeni. U toku noći na severu i zapadu postepeno na oblačenje, ponegde sa kišom i kratkotrajnim pljuskovima. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.